U 52. epizodi Vesti malih igrača ćete gledati. Pregled nedelje domaći turniri. Koji su to unutrašnji faktori koji remete igrača da bude u poenu u sadašnjem trenutku, a koji su spoljašnji faktori? Na koje pozitivne unutrašnje faktore treba da se fokusirate, koje treba da eliminišete ili umanjete i kako da se izborite sa spoljašnjim faktorima, objašnjava mentalni trener tenisera Ljubica Jovanović. Pregled nedelje međunarodni turniri. Lazar Dimitrijević i Leontina Stojanović su pobednici Mastersa Teniskog saveza Srbije do 14 godina u TK Meridijana. Nikola Lulić i Sanja Đurđević su finalisti. Milica V. Milosavljević i Marko Pekarović su pobednici OPS Sombora druge kategorije do 14 godina u TK Orange. Anja Vujović i Jovan Bjelobrh su drugoplasirani. Iva Janković i Nikola Jović su pobednici OPS Niša druge kategorije do 14 godina u TK Taž. Drugo mesto su osvojili Milica Martinović i Aleksandar Žikić. Pavle Stojiljković i Isidora Strajinović su osvojili Open Niša do 10 godina u TK Radnički. Nikola Stefanović i Helena Vlajić su finalisti. Nikola Noković i Mija Rakić su bili najbolji na Open Novog Sada narandžastog nivoa u BMK Tenis. Dušica Popovski i Jovan Bjelobrk su pobednici Mastersa Teniskog saveza Srbije do 12 godina u TK Meridijana. Teodora Kostović i Aleksandar Žikić su finalisti. Mihajlo Topić i Dunja Kulpinac su osvojili Open Novog Sada druge kategorije do 12 godina u TK Vojvodina. Drugo mesto su osvojili Strahinja Albijanić i Efimija Dimitrijević. Aleksa Pisarić je pobednik Mastersa Teniskog saveza Srbije do 16 godina u TK Meridijana, a drugi je Bogdan Bukarica, a treći Vanja Vojinović. Saša Marković i Dana Čarnicevac su pobednici OPA Pančeva do 16 godina u TK Dinamo, finalisti su Lazar Dimitrijević i Lara Stojanovski. Haralampije Toskić je osvojio Open Niša do 16 godina u TK Radnički, a finalista je Nikola Jović. Jerosima Mitić i Andrija Petrović su osvojili Open Niša druge kategorije do 12 godina u TK Taž. Drugo mesto su osvojili Nina Krstić i Nikola Tošić. Janko Mladenović i Hana Ilić su bili najbolji na OPA Dimitrovgrada do 10 godina u TK Caribrod. Svoj performans, teniseri i teniserke mogu da pokažu kada su u zoni, kada su u sadašnjosti, kada su u momentu, u poenu. Ali u proseku od 60 do 90% vremena na svim mečeva to im ne uspeva. Postoje mnogi razlozi za to i najznačajniji jesu unutrašnji i spoljašnji faktori. Unutrašnji faktori koji remete igrača da bude u momentu, da bude u tom poenu u sadašnjosti, jesu razmišljanja o prošlosti, znači kritikovanje, omalovažavanje samog sebe, u smislu kako si mogao da izgubiš taj poen, taj game set, i zarobljuju se, ostaju zarobljeni u prošlosti. Ili razmišljanja o neizvesnosti, odnosno o budućnosti i šta će biti ukoliko izgubi. I to im ne dozvoljava da budu tu u momentu i da uživaju u igri. Takođe, još neki od unutrašnjih faktora koji im ometaju jesu i pritisak, trema, razni strahovi. I postoje različite tehnike koje radim sa klijentima na mentalnim treninzima kako da smanje, kako da otklone sve te ometajuće unutrašnje faktore i da se usmere na prave unutrašnje motivacione elemente koji im samo mogu pomoći da budu u zoni, da budu u momentu, da budu u poenu.
To su tehnike poput disanja, raznih vizualizacija, učim ih kako da pozitivno misle, da zaustave tok negativnih misli i tako dalje. Međutim, nisu samo unutrašnji faktori one stvari koje im ne dozvoljavaju da budu u tom poenu u kome se trenutno nalaze, već su tu i mnogobrojni spoljašnji faktori koji ih jako puno remete. U stvari, ti spoljašnji faktori im unose nervozu igračima, igračicama nervozu i ljutnju, prosto ih ometa. Aš koji su to se spoljašnji faktori koji imaju takva dejstva? Jako mnogo je tih faktora. To su publika, znači ponašanje i navijanje publike, kada protivnik pokušava da provocira, pa provokativno ponašanje protivnika, linija, net, kada sudija donese odluku za koju igrač misli da nije u pravu i slično. I oni se iznerviraju zbog tih faktora, spoljašnjih faktora oko njih i nekada se desi da u toj nervozi ostanu zarobljeni po par gemova, nekada čitav set pa i ceo meč. Upravo i deo, još jedan deo mojih mentalnih treninga jeste da ih naučim koji su to spoljašnji faktori na koje ne mogu da utiču i koje ne mogu da kontrolišu i kako da ne dozvole sebi da se fokusiraju na njih, ali i kako da ukoliko se nerviraju, iznerviraju zbog njih, kako da smire i otklone tu nervozu. Dakle, ono što je neophodno da biste krenuli stazama šampiona jeste da budete svesni koji su to dobri unutrašnji faktori na koje treba da se fokusirate, koje treba da eliminišete i da umanjite i kako da se izborite sa spoljašnjim faktorima. I to zajedno možemo da postignemo. Dunja Marić je osvojila titulu, a Jovana Grujić je bila finalistkinja ETA U14 turnira prve kategorije Gran Canaria Yellow Bowl u Španiji, a njih dve igrale su i u finalu dubla. Milan Matović je osvojio titulu na ETA U12 turniru druge kategorije Baku Cup 1 u Azerbejdžanu.